Predsjednik asocijacije malinara Srbije Dobrivoje Radović najavio je za sljedeću godinu duplo višu cenu otkupa malina, jer je situacija na svjetskom tržištu veoma loša. Maline nema dovoljno, a ovogodišnja suša prepolovila je rod. Ako pogledamo nedostatke iz 2019. na 2020. i ako pogledamo nedostatke iz 2020. na 2021. godinu, ono što je falilo maline zamrznute na tržištu svjetskom i evropskom, to fali sad i za 2022. i to se samo prenosi. Vidjeli ste ove godine da je taj prinos oslabio sve, neka normalna i nešto što je prihvatljivo na svjetskom i evropskom tržištu, da ne kažem u Srbiji, možda je rana ta procjena, ali kad sve sumiramo do sada u kakvom je stanju izdanci, znači tu je negdje cena od 600 do 800 dinara što se mora predvidjeti i očekivati za rod 2022. godine. Radović je najavio nove vidove podrške Ministarstva poljoprivrede, među kojima je i podsticaj od 90% za nabavku kvalitetnog sadnog materijala. A u narednom periodu ćete vidjeti, znači ono što smo tražili, znači traktori da je Ivanjičana kukurisala preko 200, što je odličan projekat, znači 50-40-10, to će u narednom periodu biti realizovano i mi smo tražili da te ključeve tih traktora gdje su otežani uslovi uruči predsjednik države. U saradnji sa resornim ministarstvom asocijacija malinara obezbedila je i besplatno letovanje za proizvođače, ovaj put ići će ih 50. Obezbedili smo za 50 poljoprivrednih proizvođača sa cijele teritorije Srbije, ne moraju biti znači ni članovi asocijacije, ni članovi jedne, druge, treće stranke. Odlazak u Grčku na more 5 dana, znači treba im samo pasoš, treba im kako se zove potvrda da su vakcinisani ili test da su negativni na COVID-19, znači to im je bitno, ostalo i da ponese ako će neko za sladoled, ostalo im je sve obezbeđeno. Zainteresovani malinari za poklon letovanja u Grčkoj mogu se javiti u Asocijaciju malinara Srbije.